Hvala predsjedniče vlade na detaljnom i usmenom i pisanom odgovoru. Iz ovog pisanog odgovora se jasno da zaključiti da hapšenje osumnjičenih za izvršenje najtežih krivičnih djela iz oblasti organizovanog kriminala i korupcije, u prvom redu Veselina Veljovića, Zorana Lazovića i brojnih drugih članova i šefova organizovanih kriminalnih grupa, niti može biti, niti će se ikada smatrati političkim revanšizmom. Ako u ovom trenutku nemamo niti jednog visoko pozicioniranog političara u zatvoru Spuž, partije koju prethodnih 30 godina vršila vlast, postavlja se pitanje zašto pravda boli. Da li zato što pogađa pravo mjesto? Iako u ovom trenutku nemamo niti jednog jedinog političara partija koje su ili sada ili u prethodnih 30 godina vršile vlast, postavlja se pitanje da li smo mi jedina zemlja na svijetu bez političke korupcije. I pitam vas, gospodine predsjedniče vlade, da li je politički revanšizam hapšenje Veselina Veljovića, optuženog za stvaranje kriminalne organizacije, za dva krivična djela krijumčarenja, za pranje novca, za zloupotrebu službenog položaja, ili je politički revanšizam pretvaranje jednog minornog saobraćajnog prekršaja u najteže krivično djelo protiv ustavnog uređenja za koje je zapriječena više decenijska kazna zatvora i hapšenje Dragana Krapovića pred njegovo troje maloljetne djece. Postavlja se pitanje ko je ovdje kriv. Onaj koji je prodao i državu i grb i zastavu za prljavi novac ili onaj koji je postao žrtva političkih igara. Znamo mi da je pravda slijepa, ali znamo i da nije glupa, da bi se njena kičma savijala pred Lazovićima, pred Milovićima, pred Katnićima, pred drugim članovima i šefovima kavačkog ili tiškaljarskog klana. Postavlja se ovdje pitanje da li je politički revanšizam hapšenje lažnog policajca Zorana Lazovića, koji je prodao i izdao sopstvenu zakletvu koju je dao sopstvenoj državi za prljavi novac, ili je politički revanšizam na silan upad u kuću majke Milana Kneževića, njeno hapšenje, njeno procesuiranje i ostavljanje haosa za sobom. Postavlja se pitanje koliko smo mi kao građani uopšte spremni da zatvaramo oči pred ovakvim i ovolikvim nepravdama. Da li je politički revanšizam hapšenje Petra Lazovića, optuženog za izvršenje desetak najtežih krivičnih djela iz oblasti organizovanog kriminala i korupcije, od proizvodnje i stavljanja u promet opojne droge preko šverca, opojne droge i cigareta do više milionske pljačke ove države, ili je politički revanšizam nezakonito praćenje, snimanje, uhođenje i špioniranje lidera opozicionih političkih subjekata i njihovo javno blaćenje na sramotnom digitalnom trojancu zvanom Udar Med. Postavlja se pitanje da li je politički revanšizam hapšenje Milivoja Katnića, koji je sa 1000, neću koristiti ovih 3 minuta, 2 minuta dodatnih, koji je sa 1700 eura mjesečnih prihoda došao do više milionski vrijedne imovine, ili je politički revanšizam hapšenje mitropolita Crnogorsko-Primorskog, koji se pojavio na protestima građana da podrži građane koji su se usprotivili sramotnom zakonu o slobodi vjeroispovijesti. Postavlja se zaista pitanje kakva je, gospodo, to bila država čija se kičma savijala pred Zoranom Lazovićem, pred Petrom Lazovićem ili pred Milivojem Katnićem. Kakva je to država koja je štitila i kriminalce i lopove, a kažnjavala i sankcionisala borce za istinu, borce za pravdu, a što i ne reći, borce za svoju vjeru i za svoje principe. E, to je bila država koja je izdala sopstvene građane, iznevjerila sve u njoj i naravno gdje su najviši sistemski i policijski funkcioneri oblatili i osramotili i službene značke i naravno službene uniforme. I postavlja se pitanje, i sa tim naravno završavam, da li je politički revanšizam hapšenje specijalnog državnog tužioca Saše Čađenovića politički revanšizam, ili je politički revanšizam rečenica hapsi Maru, koja je postala simbol ovog parlamenta, nakon čega su parlamentarci i parlamentarke završili u službenim policijskim maricama i zatvoru Spuž. Ali da znate, poštovani građani Crne Gore i predsjedniče vlade, ta riječ Marva nije bila samo uvreda, nego riječ koja je otkrila koliko nisko može pasti jedan sistem koji je bio spreman da melje i da drobi sve pred sobom komu se znao suprotstaviti. I ovako bih mogao naravno da nabrajam do sutra, ali neću. Mislim da je dovoljno da oni koji misle da je pravda osvetoljubiva, da prije nego što to i pomisle i izgovore,
makar na sekund pogledaju oči onih kojima je nanijeta užasna trodecenijska nepravda. I oni koji pod maskom političkog revanšizma pokušavaju zaštititi svoje prijatelje, treba građani Crne Gore da znaju da u Crnoj Gori ima najmanje desetak onih koji pokušavaju svoju djecu sačuvati od njihovih prijatelja. E, takvu smo državu naslijedili, ali je sigurno takvu nećemo vratiti građanima Crne Gore.